Izraelski napadi na ciljeve u pojasu Gaze ne prestaju. U najvećoj blokiranoj bolnici mrtve ukopavaju u masovnu grobnicu. Anel Bećirović, osumnjičeni za ubistvo Emire Maslan, predat u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Ranije bio osuđen na 3 mjeseca zatvora zbog nasilja nad ženom koju je jučer ubio. Sistem ponovo zakazao. Sjednica Skupštine kantona Sarajevo prekinuta napuštanjem zastupnika iz naše stranke. Da li je trojka u kantonu Sarajevo u krizi? Za sutra predviđeno potvrđivanje nove vlade. Dobro večer, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Izraelska vojska nastavlja napadati ciljeve u pojasu Gaze. Tvrde da su preuzeli kontrolu nad izbjegličkim kampom Ešati, trećim po veličini u Gazi, dodajući da je u njemu bilo uporište Hamasa. Isto tvrde i za bolnicu Ešifa, koju drže opkoljenu. U krugu te bolnice danas je iz epidemioloških i higijenskih razloga u masovnu grobnicu ukopano 200 tijela. Životi 36 beba u bolnici vise o koncu. Uprkos navodnim nastojanjima Izraela da bolnici dostavi inkubatore za evakuaciju, nema jasnog plana da ona i bude obavljena. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Desetine hiljada, a prema procjenama organizatora 200 hiljada demonstranata okupilo se u Vašingtonu na maršu za Izrael, izražavajući solidarnost sa Izraelom u ratu sa Hamasom, zahtijevajući oslobađanje talaca i osuđujući rastući antisemitizam. Prethodno je američki predsjednik Joe Biden izjavio da vjeruje da je moguće postići dogovor o oslobađanju talaca otetih tokom napada Hamasa na Izrael 7. oktobra. Ne želeći da ulazi u detalje tog procesa, članovima porodica talaca je poručio: držite se, dolazimo. Novi slučaj femicida u našoj zemlji. Ubijena je Emira Maslan. Nasilje je trpjela dugo, a 2 puta je boravila u sigurnoj kući. Osumnjičeni za ubistvo nevjenčane supruge, Anel Bećirović imao je izrečene mjere zabrane koje je redovno kršio. Sistem opet zakazao. Osumnjičeni je predan u nadležnost kantonalnog tužilaštva u Sarajevu na daljnje postupanje. Očekuje se određivanje jednomjesečnog pritvora. Njihovo 4-godišnje dijete koje je prisustvovalo ubistvu smješteno je u Centar za socijalni rad. Žena, majka Emira, ubijena je, a osumnjičeni Anel Bećirović ranije je osuđen na 3 mjeseca pritvora zbog nasilja. Protiv njega se vodi još jedan postupak za posjedovanje droge. Emira je imala podršku sigurne kuće uz program pomoći sa resornim ministarstvom. Činilo se da je počela novi život. Međutim, nije osjećala da ima adekvatnu sistemsku podršku. Drugi put kada je izašla iz sigurne kuće, žena je pronašla stan, ušla je u ovaj socijalni program, pronašla je posao, pronašla je način kako da se ona adekvatno pobrini za sebe i za svoje dijete, ali su nastavljena maltretiranja od strane nasilnika. I nastavljeno je kršenje zaštitnih mjera. Nasilnik je koristio narkotike, tako da ja mislim da sistem treba voditi računa i o takvim podacima. Od strožih mjera za sada ništa. Ove godine u Federaciji Bosne i Hercegovine ovo je 6. slučaj femicida. Priča o izmjeni zakona o zaštiti od nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine aktuelna kada se dogodi femicid. Sad će, vjerujte, pričat se o zakonu na državnoj ovo femicidu, na entitetskim da je treba poboljšati, da treba za šamar 10 godina, za premlaćivanje 20, za ubistvo 40 godina i u ponedjeljak će se ovo opet zaboraviti. Svi zastupnici, delegati u parlamentu federacije zainteresovani da se donese ovaj poseban zakon za femicid. Kada će to da se desi, ja ne znam. Advokat osumnjičenog tvrdi: sve se završi drugačije nego što bi željeli. Tvrdi da njegov branjenik nije želio ubiti. Vjerovatno će mu biti određen pritvor. Ja ću sad sklopiti neke slike kad on već da iskaz, pa ću konkretno znati šta se desilo. Ja sam neće bio samo na pretresu njegovog stana, tako da nismo puno pričali, ali on je bio pod jakim sedativima. Da li je nestvarno željeti miran život? Život bez nasilja? Ili samo život? I kako je moguće da nasilnik uvijek pronađe žrtvu? Koliko su žene sigurne, pitanje bez odgovora. Sarajevo je mali grad, mislim Bosna i Hercegovina je mala država i jako je teško u ovim uslovima da se sigurna kuća nalazi na tajnoj lokaciji. Pa isto tako kao što pronađu sigurnu kuću, na isti način nasilnici pronalaze žrtve.
Najčešći razlog zbog kojeg se žrtva vrati nasilniku je strah. Strah za dijete, strah za budućnost. Ponekad i nada da će se nasilnik promijeniti, da će početi živjeti porodičan život. Nažalost, takvi slučajevi su rijetki. No sve žene koje trenutno proživljavaju bilo kakvu vrstu nasilja ne trebaju se obeshrabriti, nego pozvati brojeve 1265 i 1264 da bi prijavile nasilje. 14 osoba uhapšeno je u policijskoj akciji usmjerenoj protiv grupe osumnjičene za krivično djelo neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga. Ključni su bili podaci dobijeni iz aplikacije Sky. Prema navodima Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo, ostvarena protivpravna imovinska korist iznosi 2 miliona i 750 hiljada maraka. Ova grupa se sumnjiči da su u značajnom vremenskom periodu vršili kupovinu i preprodaju različitih vrsta droga, prilikom kojeg su počinili krivično djelo neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga. Ukupno je lišeno 14 lica slobode koji su trenutno na kriminalističkoj obradi, nakon koje će se tačno znati broj lica koji će biti predati u dalju nadležnost tužiocu Okružnog javnog tužilaštva. Nakon što je Niha Duk dao ostavku na mjesto premijera kantona Sarajevo, čime je zvanično počela rekonstrukcija vlade ovog kantona, sutra bi trebao ponovo biti imenovan na ovu poziciju. Skoro godinu dana u kantonu nema stabilne vlasti. Vladajuća većina rekonstrukcijom najavljuje efikasniji rad vlade, dok iz opozicije poručuju da se ovim potezom samo šalje negativna poruka građanima. Pitanje koliko će se česta promjena vlasti u kantonu Sarajevo odraziti na implementaciju politika, rad Skupštine i vlade i u konačnici na građane ovog kantona. Današnja sjednica Skupštine završena je napuštanjem zastupnika iz naše stranke, nakon što zastupnici ostalih stranaka trojke nisu usvojili godišnji izvještaj tri javna preduzeća, na čijem su čelu direktori upravo iz naše stranke. Nova većina koju će činiti trojka i stranka za nove generacije optimistično najavljuje novi saziv vlade. Premijer će naime ostati Niha Duk kao iz prethodnog perioda. On je pokazao da vlada materijom, da može da upravlja vladom na efikasan način. Tačno je da sam glasao za smjenu kao jedan od mogućih zakonskih pokretanja procedura za rekonstrukciju vlade kantona Sarajevo i tačno je da ću podržati i novu vladu na čelu sa gospodinom Vukom. Opozicija tvrdi da predsjedavajući Skupštine kantona Elvedin Okerić obespravljuje njihove zastupnike. S druge strane, trojka tvrdi da opozicija ima u planu blokiranje rada vlade. Predsjedavajući Okerić se drži poslovnika i ono kako je definisano u poslovniku, ništa drugo. Opozicija će uvijek tražiti i ostavke i premijera vlade i predsjedavajuće Skupštine. U ovom trenutku ispred te nove skupštinske većine predsjednik Okerić, predsjednik Skupštine, ima povjerenja. Iz opozicije poručuju da neće podržati novo imenovanje, te da su ovakvi postupci neozbiljni i nekorektni, prije svega prema građanima ovog kantona. Ne svakidašnje je da premijer koji je podnio ostavku ponovo bude mandatar, ali evo kako se stvari stoje zakonom, to nije zabranjeno. Sad da li je to, evo da kažem, na neki način prema građanima možda neozbiljno ili da li je to nekorektno prema građanima, možemo cijeniti. Da je u pitanju očigledno jedan vid političke trgovine s obzirom da imamo samostalne zastupnike koji čine novu političku većinu. Kada on je ukoliko izvršio tu instrukciju, rekonstrukciju na neustavan način sutra, mi zaista ne očekujemo nikakve ozbiljne rezultate. Rekonstrukcija vlade, kako to nazivaju vladajuće stranke, ili neustavno imenovanje novih ministara po riječima opozicije. Sutra se očekuje imenovanje novog starog premijera kantona Sarajevo, Nihada Uka, i četiri nova ministra. Zastupnici su se složili u jednom, a to je da se očekuje bolji rad vladi. Građani kantona Sarajevo gotovo godinu dana čekaju na uspostavljanje funkcionalne vlade. Period koji slijedi pokazat će da li je rekonstrukcija zaista bila uspješna. Visoki predstavnik Christian Schmidt razgovarao je sa Oliverom Varheljem, komesarom za susjedstvo i proširenje Evropske komisije. Schmidt je naglasio neophodnost konstruktivnog i produktivnog angažmana političkog rukovodstva u provedbi neophodnih reformi. Predstoji još mnogo posla. U Bosni i Hercegovini se moraju implementirati standardi Evropske unije, kao i u svakoj zemlji koja teži pridruživanju, naveo je visoki predstavnik. Varhelji navodi da je razgovarano o izvještaju o Bosni i Hercegovini i proširenju. Radujemo se što ćemo u martu 2024. izvijestiti vijeće o pozitivnim porukama o traženim reformama.
Vrata za početak pristupnih pregovora su otvorena, napisao je Varhelji na platformi X. NATO je ključ sigurnosti u Bosni i Hercegovini, no potreban je kompromis o članstvu koji je za sada na čekanju. Jedna je to od poruka sa seminara održanog uz prisustvo predstavnika NATO-a te najviših BH zvaničnika i političara. Očuvanje mira i sigurnosti ostaje prioritet, ali i važan faktor za napredak ka Europskoj uniji. Inače, seminaru ne prisustvuju predstavnici vlasti iz Republike Srpske, a njihovi negativni stavovi o članstvu u NATO-u odavno su poznati. Doći do konsenzusa također i o NATO putu, koji je zapravo kompatibilan jer dijeli gotovo iste vrijednosti, vrijednosti slobode, demokracije i pluralizma. Do konca ove godine, kada će posebno biti riječi o zakonskim rješenjima, koji su, ja sam uvjerena, u ovom trenutku u završnoj fazi. Apstraktna kolektivna pitanja se promiču na uštrb konkretnih prava pojedinaca. Suštinska demokratska načela su zanemarena zarad parcijalnih političkih interesa. Dokumentarni film Sarajevska arterija večeras je premijerno prikazan u multimedijalnoj sali Fonda memorijala kantona Sarajevo. Ovo vrijedno ostvarenje nastalo je u produkciji Udruženja Reakcije i koprodukciji sa Federalnom televizijom. Autorica projekta je Vanja Avdić-Čabrić. Dokumentarni film Sarajevska arterija priča je ulozi Sarajevskog ratnog tunela koji je omogućio jedini kontakt za građane opkoljenog Sarajeva sa vanjskim svijetom. Iz tog razloga nazvan je i tunelom spasa. Bilo je to jako teško vrijeme kada smo i o sebi i o drugima vidjeli maske su pale, vrijeme koje je pokazalo sve i dobro i loše u ljudima. Svi smo ostavili neke tragove, neko trag čovjeka, neko trag životinje. Ne može niko pripisati sebi zasluge, ipak je ovaj tunel narod napravio i da nakon svi srčano i sa željom nisu radili, mi ga ne bi uspjeli napraviti. Ljudi su davali motore od traktora, od što su imali, sve su živo davali jer je bilo dajte da oslobodimo grad, dajte da grad prodiše. Svi su imali takvu viziju i takvu htjenje i takvu volju da se to napravi. Činjenica da je nastao u tajnosti i tokom rata čini ga simbolom nepokolebljivosti ljudskog duha. Emitovanje dokumentarnih filmova, pa i ovog, teži da da potreban humanistički aspekt u ratnim dešavanjima. To je jedna od osnovnih misija javnog servisa da na jedan, rekao bi, bibliotečki način, kao u feljtonu, stavi tačku na i. I kada nešto kaže da to ima argumentiranu pozadinu, profesionalno obrađenu, a koja opet na određen način promiče istinu, slobodu i borbu za slobodu. A dokumentarac kao forma čiji je imperativ fakt najbolji je izbor medija za historijsko kazivanje. U društvu koje voli relativizirati i fabrikovati informacije, istina se mora ovjekovječiti. Ove srijede u političkim minutama jutarnjeg programa gošća Belma Kapo, zastupnica SDP-a u Skupštini kantona Sarajevo i delegatkinja u Federalnom domu naroda. Hoće li kanton Sarajevo dobiti novu vladu? Je li stabilna skupštinska većina nakon što su zastupnici naše stranke napustili prethodnu sjednicu? Je li trojka stabilna? Kako ocjenjuje rad sada već bivše vlade, a šta očekuje od nove? Kako odgovara na kritike opozicije? O ovim i brojnim drugim temama razgovara kolegica Kristina Pranjić. I za kraj dnevnika kratko o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno sa kišom i lokalnim pljuskovima, rijetko praćenim grmljavinom. Na planinama je moguć slab snijeg. Poslije podne postepeni prestanak padavina i smanjenje oblačnosti u sjevernim i sjeverozapadnim područjima Bosne, a u večernjim satima i ostatku zemlje. Jutarnja temperatura od 10 do 15, na jugu do 18, a dnevna od 9 do 15 na jugu i sjeveru zemlje do 18 stepeni. Toliko od ekipe Trećeg dnevnika. Hvala vam na pažnji i povjerenju i laku noć.